Poštovani predstavnici medije, poštovani građani Srbije, pa posle otvaranje velike afere trgovine oružjem u koju je umešan direktno otac ministra policije, gospodin Branko Stefanović, nije bilo nikakve reakcije nadležnih organa, institucija, tužilaštva, već nastavljaju da se nižu događaji vezano za ovaj slučaj. Kao prvo, umesto da se ta afera ispita, mi smo na delu imali hapšenje čoveka koji je učestvovao u razotkrivanju afere, to je gospodin Aleksandar Obradović, kome je određen kućni pritvor, ne zna se zašta i dalje se on za nešto tereti. Dakle, onaj koji je ukazao na korupciju, on je ispao okrivljen, a oni koji učestvuju u tom procesu danas su na slobodi bez bilo kakve istrage. Nastavak te priče je i to da je država zabranila Krušiku da direktno izveze oružje u Republiku Jermeniju, iako je nadzorni odbor Krušika doneo odluku da se odobrava Krušiku da može direktno da Ministarstvu odbrane Republike Jermenije izveze oružje u vrednosti 107 miliona i 155 miliona američkih dolara. Dakle, ovo je odluka nadzornog odbora holding kompanije Krušik, dakle državne kompanije, da može da potpiše taj ugovor i izveze mine koje su bile predmet ugovora, ali Republika Srbije, odnosno nadležna ministarstva, institucije, nisu dale dozvolu Krušiku da izveze te mine i da realizuje ugovor. Da bi nekoliko meseci posle toga istu dozvolu za isto oružje, odnosno za istu nabavku i za isti predmet ugovora, privatna kompanija dobila dozvolu da može da izveze u Republiku Jermeniju. I to, verovali ili ne, po jeftinijoj ceni od onog iznosa za koji je Krušik ugovorio isporuku mina Republici Jermeniji, Ministarstvu odbrane. Možete misliti sada šta neko u tom ministarstvu odbrane Jermenije misli kada pokuša da napravi posao sa državnom firmom u Srbiji, radi se o Krušiku, a naša država ga usmeri da to radi sa nekom privatnom kompanijom, a ne sa državom. To je način na koji ova vlast urušava namensku industriju, a puni džepove onima koji se danas bave trgovinom oružja i koji pljačkaju ne samo radnike namenske industrije, već sve građane Republike Srbije. Dakle, čitav taj posao trgovine oružja vodi nekoliko porodica u Srbiji, a glavni pokrovitelj svih njih je Aleksandar Vučić. Očito je posle njegove izjave da nema umešanosti gospodina Branka Stefanovića u trgovinu sa oružjem, da je on pokušao njih da abolira krivice, preuzeo je ulogu tužilaštva, preuzeo je ulogu sudija, on presuđuje, on određuje ko je taj koji je odgovoran, ko nije, ko je kriv, ko nije kriv. Dakle, razorio institucije i misli da može da radi sa ovom državom šta god hoće. I evo, ja ću vam sada pokazati kako izgleda ta mapa, odnosno ta šema trgovine oružjem u Republici Srbiji. Na čelu ovog puta trgovine oružjem i pljačke države nalazi se Aleksandar Vučić. Bez njega ništa ovo ne bi mogao da radi. Ni Branko Stefanović, ni njegov sin Nebojša Stefanović, ni svi drugi akteri koji se danas bave trgovinom oružja u Srbiji. Nebojša Stefanović, kao neko ko je potpredsednik vlade, šef koordinacije službe bezbednosti, ministar unutrašnjih poslova, ima i tekako važnu ulogu u dodeljivanju dozvola za izvoz naoružanja i za proizvodnju naoružanja. Jedan od ključnih aktera je Goran Todorović, vlasnik kompanije GIM. Zašto je Goran Todorović jedan od važnijih? Pa zato što je on zajedno sa Brankom Stefanovićem počeo da radi 2015. godine. Tada su zajedno osnovali kompaniju koja se zove United BG. Oni su bili ortaci, Goran Todorović i Branko Stefanović. Da bi 2018. godine Goran Todorović izašao iz vlasništva firme United BG i nastavio da radi kao vlasnik kompanije GIM. U tom periodu, od kada je Branko Stefanović počeo sa njim da ima partnerske odnose, kompanija GIM je za 1000 puta povećala
svoje prihode za svega 4 godine. Sada su im prihodi negde oko 2 milijarde. Paralelno sa time, Goran Todorović i Branko Stefanovići su i vlasnici kompanije Worldwide Construction and Engineering, koja se nalazi na istoj adresi na kojoj se nalazi i GIM. Na toj adresi nemate ničega osim stana u kome neko živi. Nema kancelarija, nema zaposlenih, dakle radi se o firmi koja po principu tašna mašna koristi privilegije, zloupotrebljavaju službeni položaj u institucijama Republike Srbije i sebi pune džepove pljačkajući građane Srbije. Dalje, jako je važno reći i ulogu familije Petković u poslu sa oružjem. Naime, drugi sin Branka Stefanovića, Nemanja Stefanović, je do pre nekoliko godina bio ortak u firmi Digital Print zajedno sa Jugoslavom Petkovićem, imali su po 25% vlasništva, da bi nedavno Jugoslav Petković postao direktor SDPR-a, državne kompanije. Njegov brat Mladen Petković od strica je bivši direktor Krušika, koji je učestvovao u ovom poslu sa Republikom Jermenijom, a sada je direktor Zastava oružje. Preduzeće Vektura Trans vlasnika Milana Subotića je preduzeće koje je osnovao Slobodan Tešić, koji je na poternici nekih zemalja zbog ilegalne trgovine oružjem, i ta firma je umesto državnog Krušika izvezla mine koje Krušik proizvodi u Republiku Jermeniju, a ne sam Krušik. To je put oružja i pljačke države na čijem čelu je Aleksandar Vučić uz Nebojšu Stefanovića, njegovog oca Branka i ostale. Branko Stefanović možda u nekim od ovih kompanija nema formalno pravnog vlasništva, ali je apsolutno uključen u sve te poslove i postoji brojni dokazi gde se on pojavljivo i na sastancima i gde on zastupao pre svega preduzeće GIM. Naime, na kraju, što se tiče GIM-a, treba napomenuti to da je GIM izvršio nabavku 49 džipova marke Land Rover Discovery, koji je trebao da pokloni MUP-u. I pitam šta se desilo sa tim džipovima, da li su poklonjeni, nisu, na ime čega je MUP trebao da dobije od GIM-a 49 Land Rovera. Dakle, ako nastavimo dalje ovu priču uništavanja namenske industrije Srbije, dođemo ponovo do Krušika. Jedan od zaposlenih iz Krušika, Aleksandar Obradović, koji je ukazao na korupciju, danas je u kućnom pritvoru. Sa druge strane, onaj koji je gospodar Valjevskog i Kolubarskog okruga i koji je odlučio svemu pa i o tome šta će se dešavati u Krušiku je Darko Glišić, predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke, bliski saradnik Aleksandra Vučića. U Krušik su u proteklih nekoliko godina zaposlili 1000 stranačkih aktivista Srpske napredne stranke i on odlučuje i šta radi Krušik i kome Krušik prodaje oružje, odnosno naoružanje i municiju. On odlučuje o tome šta će direktor raditi, koji će ugovor potpisati, koji neće potpisati. Dakle, ovo je jedna velika hobotnica mafijaška na čelu države koja je preuzela sve poslove sa trgovinom oružjem, municijom, vojnom opremom i oni zapravo na taj način razaraju državnu namensku industriju, ne samo Krušik, već i ostale fabrike, jer je postoje brojni primjeri o kojima ćemo govoriti u narednim danima i u drugim fabrikama namenske industrije, a pritom sebi ostvaraju profit na grbači građana Srbije i trpaju sebi novac u džepove. Ovih dana u Krušiku posle afere sa gospodinom Obradovićem, tamo su specijalni odredi koji skeniraju sve računare zaposlenih, skidaju podatke, pritiskaju i prete onima koji su zaposleni u Krušiku da vode računa šta govore, šta iznose u javnost, da ne prođu kao Aleksandar Obradović. To je način na koji reaguje ova država. Umesto da republički javni tužilac pokrene istragu ovim aferama, on ćuti kao da ne postoji.
S druge strane, Aleksandar Vučić uzima sebi za pravo, kao što je nedavno rekao, da Milan Radojičić nije taj koji je odgovoran za ubistvo Olivera Ivanovića. Sada kaže da Nebojša Stefanović, njegov otac Branko i ostali akteri u ovim aferama nisu krivi za ovo što se dešava sa švercom oružja za Saudijsku Arabiju i druge zemlje. Dakle, ja pozivam u lično ime, pozivam u ime Narodne stranke, Republičkog javnog tužioca, da hitno pokrene sve postupke vezano za rasvetljavanje afere oko trgovine oružjem, vojnom opremom, municijom. Da pokrene istragu oko toga ko je zabranio i zašto Krušiku ugovoreni posao sa izvozom mina za Republiku Jermeniju. Da pokrene istragu koje su sve uloge ministrovog oca Branka Stefanovića u preduzeću GIM, United BG, da pokrene istragu odnosa gospode braće Petković, jednog iz Zastava oružje, drugog direktora SDPR-a. Dakle, zatvorili su čitavu tu priču i samo oni pod velom tajne izvoze i švercuju oružje iz Srbije, a namenska industrija, poput Krušika, ima blokirane račune. Krušik ima blokiran račun, radnicima se ne plaćaju redovno doprinosi na zarade i svako strepi šta će sutradan biti sa tom firmom, ali njih baš briga, njima je važno da oni pune sopstvene džepove. Zahvaljujem. Je li ima nekih pitanja možda na ovu temu? Ako nema, hvala.